U hali 1 Beogradskog sajma počeo je 17. Međunarodni sajam energetike i 18. Međunarodni sajam zaštite životne sredine EcoFair, na kojem se tradicionalno predstavio i grad Čačak, prezentujući šta je to u oblasti ekologije i zaštite životne sredine urađeno u prethodnom periodu. Projekat sanacije i zatvaranja nesanitarne deponije Prelići. Mi smo dobili od države 197 miliona, posao smo završili i evo tu će biti koleginica iz službe zaštite životne sredine, Nataša Ilić, koja će to i da prezentuje. Zatim pokazat ćemo šta to radi naše javno-komunalno preduzeće Gradsko zelenilo, koliko smo radili u toj oblasti i kroz projekat Naša šuma, naša briga i kroz projekat Zeleni pojas Čačka. Koliko novih drvoreda u gradu Čačku svake godine, to će biti prikazano u prezentaciji Gradskog zelenila, a turistička organizacija grada Čačka pokazat će kakva je to turistička ponuda grada uopšte i šta se u toj oblasti očekuje. Takođe, učešće na današnjem sajmu uzeli su i kolege iz Sportskog centra Mladost, gde želimo da pokažemo i našu gradsku plažu koja je sasvim dobila drugačiji izgled. Otvarajući 18. Međunarodni sajam zaštite životne sredine, resorna ministarka Irena Vujović istakla je da su u prethodne dve godine usvojeni preko potrebni zakoni, kao i set podzakonskih akata kojima je domaće zakonodavstvo usklađeno sa regulativom Evropske unije. Ono što nas čeka jeste strategija niskougljeničnog razvoja i program cirkularne ekonomije, kao izuzetno važni dokumenti koji će u veoma kratkom roku biti usvojeni. Ministarstvo na čijem sam čelu je izuzetno posvećeno i u prethodne dve godine radilo je intenzivno na ostvarenju ciljeva, a ciljevi se ogledaju u poboljšanju kvaliteta vazduha, o unapređenju upravljanja čvrstim otpadom i pre svega o izgradnji zelene infrastrukture, a to se odnosi na nedostajuću kanalizacionu mrežu i postrojenja za preradu otpadnih voda. Ministarka rudarstva i energetike izjavila je da budućnost energetskog sektora nije moguća bez zaštite životne sredine i da je energetska tranzicija jedini put koji će Srbiji omogućiti da bude energetski bezbedna i stabilna. Zašto je ovaj sajam jako važan? Važan je da se sretnu svi, da se sretnu oni koji možda brinu, oni koji možda žele da upotrebe upravo obnovljive izvore energije, da se sretnu sa onima koji proizvode opremu, da se sretnu sa novim tehnologijama, ali isto tako da znaju da osnova za sve to jesu pre svega zakonodavni okviri koje ova država napravila. Ova država je napravila osnovu i bazu. Možete da stavljate solarne panele, možete da budete prozumeri, možete da se bavite energetskom efikasnošću, možete da proizvodite solarne panele ili solarna polja, možete sve to da uradite u našoj državi ka našim, pre svega, domaćinstvima. Ova manifestacija posebno akcentuje obnovljive izvore energije, unapređenje energetske efikasnosti, investicije u energetici. U međunarodnom energetskom kontekstu naglašen je poslovni i tržišni karakter sajma. To je prilika da se predstave i povežu investitori i proizvođači opreme, resorna administracija, finansijske institucije, lokalna samouprava i svi drugi relevantni, pa i oni najbitni činioci. Štand grada Čačka posetila je delegacija Švedske razvojne agencije SIDA, sa kojom lokalna samouprava kroz projekt sarađuje dugi niz godina. Dakle, u saradnji sa Ministarstvom prosvete i Ministarstvom zaštite životne sredine, kao i gradom Čačkom, radimo na projektu u okviru kojeg će biti izgrađeno postrojenje za preradu otpadnih voda i napokon je, dakle, prikupljena sva potrebna dokumentacija i može se otpočeti sa samim projektom. Dakle, Švedska ambasada u saradnji sa različitim ministarstvima u našoj zemlji sprovodi projekat Odvajamo, koji je vezan, dakle, za adekvatno upravljanje otpadom i veliko je zadovoljstvo što je upravo grad Čačak sa okolnim opštinama uključen u realizaciju ovog projekta koji, dakle, podrazumeva adekvatnu separaciju otpada. Sajam energetike je najveći godišnji regionalni skup kompanija, institucije i profesionalaca u sektorima električne energije, uglja, nafte i gasa, obnovljivih izvora energije, energetske efikasnosti i rudarstva. Na štandu grada Čačka e-kuća predstavio je Bogdan Pejić iz Mrčevaca. Mi smo firma koja postoje 2005. godine, koja je se bazirala od prvog dana na ekološkim kućama i na niskoenergetskim kućama i iz tog razloga se nalazimo danas na EcoFairu.
Kakve su to kuće? Evo da pojasnimo našim gledaocima malo više. To su kuće koje su nisko energije, znači da uštede energiju, da jedan naš zid standardni od 400 mm menja preko metar, metar i po zida od punog cigle. Znači da prevedemo to na naš jezik, da kuća prosječno 120-130 kvadrata za grejanje nam treba nekih 3-4 hiljada dinara ako bi se grejali na gas za svoje. Da li poslujete samo u Srbiji ili van? Ne, mi smo u suštini izvozička firma, 90% izvozimo glavno Skandinavije i zemlje Europske unije, ali posljednjih godina se otvorilo tržište i Srbije, tako da drago mi je zbog toga. Cilj kompletne agende ove sajamske manifestacije je ultimativno zahtevanje i promocija ekološki prihvatljivog ponašanja kao načina života. Vrata sajma za posetioce će biti otvorena do 6. oktobra.